evo, u ovom slučaju da podvučem onu riječ ili riječi na kojim je naglasak, studenti obično budu zbunjeni jer imamo tamo neke osnovne zakone, pa opšte zakone, pa koji su koji, jel tako? Osnovni zakoni dinamike su Newtonovi zakoni, kako smo to prethodnih naših časova definisali i rekli. Znači, osnovni zakoni su Newtonovi zakoni, osnovni zakon kretanja, drugi Newtonov zakon kojih smo koristili u praktičnom definisanju diferencijalnih jednačina kretanja, a kada su u pitanju opšti zakoni dinamike, radi se naime o zakonima koji povezuju veličine koje karakterišu kretanje materijalne tačke sa veličinama koje karakterišu djelovanje sile. I primjenom ovih opštih zakona dinamike u velikom broju slučajeva se izbjegava ova procedura integraljenja diferencijalnih jednačina koje za neke, da kažemo, kompleksne slučajeve kretanja mogu biti također vrlo složene jednačine, praktično neintegrabilne jednačine standardnim praktičnim postupcima koje poznajemo. Znači, primjenom opštih zakona dinamike izbjegavamo integraciju diferencijalnih jednačina, ali da ujedno rješavamo naše dinamičke probleme upravo povezujući veličine koje karakterišu kretanje sa veličinama koje karakterišu sile. Pa hajde da vidimo koje su najprije to veličine. Znači, veličine koje karakterišu kretanje materijalne tačke i s druge strane imat ćemo veličine koje karakterišu djelovanje sile pri kretanju tačke. Pa su veličine koje karakterišu kretanje materijalne tačke količina kretanja. Znači, količina kretanja, to je vektorska veličina definisana, pogledajte kojim proizvodom, masa tačke množena vektorom brzine tačke. Očigledno da vektor količine kretanja ima isti pravac i smjer kao i vektor brzine kojom se tačka kreće i upravo zbog ove brzine i količina kretanja predstavlja veličinu koja karakteriše kretanje tačke. Sljedeća veličina jeste moment količine kretanja. A ovaj moment količine kretanja možemo često kratko zvati i kinetički moment. Materijalne tačke. Pri čemu taj moment računamo u odnosu na neki izabrani pol O i definišemo vektorskim proizvodom vektora položaja tačke u odnosu na OO i vektora količine kretanja K. Znači, moment količine kretanja, na sličan način kao što smo definisali i moment sile u statici. Ili, evo, ispod zapišemo da je ta naša količina kretanja, proizvod mase i brzine, pa da se vidi i da moment količine kretanja je u stvari veličina koja karakteriše kretanje. Pri čemu ćemo pri, da kažemo, pravolinijskom kretanju tačke koristiti količinu kretanja kao veličinu koja karakteriše kretanje, dok pri rotacionom kretanju tačke, jel tako, gdje imamo rastojanje tačke od neke tačke rotacije ili nekog pola O, možemo računati moment količine kretanja. I sljedeća veličina jeste kinetička energija. Kinetička energija, evo neka je označimo sa EK, i koja je za materijalnu tačku definisana kao polovina proizvoda mase i kvadrata brzine kojom se tačka kreće.
A ovim veličinama će odgovarati i određene veličine koje karakterišu djelovanje sile. Pa prva veličina koju ćemo spomenuti jeste impuls sile. I označavamo ga sa i. Impuls sile predstavlja vektorsku veličinu. Vidjet ćemo u nastavku kako definišemo impuls. Znači, impuls sile je veličina koja karakteriše djelovanje sile unutar nekog intervala vremena. Znači, u nekom intervalu vremena. Kad je u pitanju moment količine i kretanja, veličina koja karakteriše djelovanje sile je vama poznata veličina koju smo označavali na ovaj način i koju zovemo moment sile računat u odnosu na neku datu tačku O. I sljedeća veličina jeste rad sile. Vidjet ćete, u nastavku ćemo, ali ne danas, nego iduće nedelje, definisati i šta je to rad sile. Znači, veličine koje karakterišu kretanje i veličine koje karakterišu djelovanje sile pri datom kretanju materijalne tačke. A opšti zakoni dinamike upravo povezuju ove veličine koje karakterišu kretanje i veličine koje karakterišu djelovanje sile. Pa će prvi zakon biti zakon količine kretanja, drugi će biti zakon momenta količine kretanja i treći zakon, zakon kinetičke energije. Sad sam rekla samo zakon jedne, druge, treće veličine, ali naići u literaturi i to ćemo terminološki također koristiti. Zakon promjene količine kretanja, zakon promjene momenta količine kretanja, zakon promjene kinetičke energije. I počnemo upravo sad, kažemo, definisanje tih zakona, pri čemu je naš prvi zakon upravo zakon količine kretanja kojim povezujemo ove dvije veličine. Pa hajmo redom. Znači, zakon zakon količine kretanja materijalne tačke. Evo, količinu kretanja smo kao vektorsku veličinu već napisali i ovo je ujedno i definicija količine kretanja. Pa šta je to količina kretanja? Proizvod mase tačke i vektora brzine kojim se tačka kreće. Očigledno je li da je u pitanju vektorska veličina, pa bi mogli predstaviti za našu materijalnu tačku koja se u datom položaju kreće nekom brzinom v, da je vektor količine kretanja kolinearan vektoru brzine i ima intenzitet jednak proizvodu mase tačke i brzine kojom se tačka kreće. Znači, to možemo ovako da predstavimo. Pri čemu na našu tačku može dejstvovati neki sistem sila, pri čemu rezultujuću silu možemo definisati kao sumu sistema sila koji dejstvuje na našu materijalnu tačku. I dobro, ajde da vidimo kako da definišemo ovaj naš zakon količine kretanja. Ali prije no što pređemo na sam zakon, da vidimo još impuls sile kojim definišemo silu. Najprije ćemo definisati elementarni impuls sile. Kao proizvod vektora sile i diferencijala vremena dt. Znači, elementarni impuls sile je ovaj ovdje proizvod. I očigledno je li tako da impuls sile ima pravac u principu ovog našeg vektora sile. A nakon što se tačka pomiri iz datog položaja M u neki novi položaj M1, pri čemu protekne neki interval vremena delta T, koji je razlika ovih trenutaka T1 i T, impuls sile
za dati interval vremena će biti integral ovog elementarnog impulsa, znači od nekog trenutka T0 do nekog trenutka vremena T1. Odnosno, imat ćemo integral od f dt od T0 do nekog vremena T uopšteno napisano. Znači, impuls sile kao veličina koja karakteriše djelovanje sile unutar nekog intervala vremena delta T. S obzirom da smo mi ovdje na skici prikazali da naša sila F u stvari predstavlja rezultujući vektor sile, onda i ovom izrazu kojim definišemo impuls umjesto rezultujuće sile možemo naznačiti vektorsku sumu datog sistema sila, a onda ovu sumu razbiti u stvari na pojedinačne integrale ili integral sume razbiti na pojedinačne integrale f1 dt plus integral od f2 dt i tako do one posljednje sile u sistemu koju imamo. A ovo što smo napisali nisu ništa drugo nego pojedinačni impulsi ili impulsi pojedinačnih sila koje sad možemo zabilježiti kao I1 plus I2 i tako redom do ovog n-tog impulsa. Znači, za slučaj da na tačku dejstvuje sistem sila, ukupni impuls rezultujuće sile će biti vektorska suma impulsa pojedinačnih sila koje dejstvuju na našu materijalnu tačku. Znači, za rezultujući impuls važi ova relacija. I sada vidimo kako ćemo definisati zakon kretanja naše materijalne tačke, odnosno zakon količine kretanja materijalne tačke. Polazimo od drugog Newtonovog zakona kojeg znamo u standardnom obliku da je proizvod mase i ubrzanja jednak rezultujućoj sili koja dejstvuje na našu materijalnu tačku, a samo ubrzanje je po definiciji izvod brzine po vremenu. Znači, umjesto ubrzanja možemo da zabilježimo dv po dt. A onda ako uzmemo u obzir da je masa naše materijalne tačke nepromjenjiva veličina, znači da je masa tačke konstanta, onda sam ovaj izvod možemo napisati i na način da deriviranjem po vremenu obuhvatimo i masu. Znači, masa je konstanta, pa važi jednakost između ovako navedenih izraza. Izvod po vremenu proizvoda mase i brzine će biti konstanta masa puta dv po dt. Desna strana jednačine ostaje ista. A sad u stvari dolazimo do veličine koju smo mi upravo definisali kao količinu kretanja. Proizvod mase i brzine tačke nije ništa drugo nego količina kretanja. Tako da se zakon promjene količine kretanja definiše ovo matematičkom jednačinom. Izvod po vremenu vektora količine kretanja upravo je jednak rezultanti sila koje dejstvuju na našu materijalnu tačku. I ovo bi bio, znači, zakon količine kretanja materijalne tačke u diferencijalnom obliku. Zašto diferencijalno? Zato što taj diferencijalni oblik sad možemo da integralimo, pa da isti zakon dobijemo i u takozvanom integralnom ili konačnom obliku. Šta ćemo u stvari uraditi? Evo, pođimo od ovog ovdje zapisa. dmv po dt jednako našoj rezultujući sili f i razdvojimo promjenjive na način da ovaj diferencijal vremena zapišemo s desne strane jednačine. I već naslučujete, jel tako, šta dobijamo? Znači, već naslučujete da nam se s desne strane jednačine pojavljuje nešto što ćemo integraljenjem u stvari konačno definisati kao impuls sile. Pa hajmo, znači integralimo jednačinu.
pri čemu integraljanje vršimo od nekog početnog trenutka T0 pa do nekog trenutka vremena T, pri čemu u početnom trenutku naša tačka ima brzinu V0, a u trenutku vremena T ima neku brzinu V. Očigledno je li tako rješenje integrala s desne strane jednačine ovaj proizvod mase i brzine, pri čemu se brzina mijenja u granicama od V0 do V, a s lijeve strane dobijamo ništa drugo nego impuls sile za dati interval vremena. Uvrstimo granice i dobijamo sljedeće, da je izraz lijeve strane u stvari šta? Šta smo zapisali? Količina kretanja materijalne tačke u trenutku vremena T minus količina kretanja tačke u početnom trenutku vremena. Pa ovo možemo stvari napisati kao K minus K nula jednako I. I evo opet zakona promjene količine kretanja, ali sad ovu formu zakona zovemo integralni ili konačni oblik. Znači zakon količine kretanja u integralnom, odnosno konačnom obliku. Zakon količine kretanja u integralnom, odnosno konačnom obliku. Kako bi iskazali ovu našu matematičku jednačinu? Razlika količine kretanja, koju često možemo nazvati priraštaj količine kretanja, delta k, je li tako? Priraštaj količine kretanja pri kretanju materijalne tačke u nekom intervalu vremena upravo je jednak rezultujućem impulsu sila koje dejstvuju na našu materijalnu tačku u datom intervalu vremena od T0 do T. Znači, priraštaj količine kretanja jednak impulsu sila. Evo, možemo to interpretirati skicom. Putanja po kojoj se kreće tačka, naša tačka u nekom datom trenutku u kojem je brzina tačke V i količina kretanja K proizvod mase i brzine. A u nekom prethodnom trenutku, kad nam je tačka bila u položaju recimo M0, imala je brzinu V0 i odgovarajuću količinu kretanja K0. Dok je rezultujuća sila koja dejstvuje na našu materijalnu tačku takvog pravca koji je određen pravcem vektora ubrzanja, masa puta ubrzanje jednako je rezultujućoj sili koja dejstvuje na tačku, a znamo da impuls sile ima isti pravac kao i vektor sile, pa ćemo i impuls sile ovdje da naznačimo. A znamo da je po ovoj prethodnoj formulaciji, znači našoj vektorskoj jednačini, razlika količina kretanja, odnosno vektora količina kretanja, upravo jednaka impulsu sile. Znači u našem slučaju to bi mogli prikazati ovakvim trouglom vektora znači K0, a u principu ako na vektor K0 dodamo impuls sile, to je ovaj ovdje vektor, definisat ćemo količinu kretanja nakon datog intervala vremena T. Evo, znači ovim trouglom možemo interpretirati ovaj naš zakon o promjeni količine kretanja. I hajmo još da pokažemo poseban slučaj, pri čemu poseban slučaj će biti sljedeći. Neka se tačka kreće, neka se tačka M kreće pod djelovanjem
sistema sila, takvog da je, znači neka sad imamo takav sistem sila, da je vektorski zbir tih naših sila jednak nuli. Znači ne možemo reći da sila nema. Na tačku dejstvuju sile, ali kad ih vektorski sabiramo, rezultanta jednaka nuli. Šta je posljedica kretanja tačke pod djelovanjem ovakvog sistema sila? Hajde vidimo. Promjena količine kretanja, odnosno prvi izvod količine kretanja, evo ako da kažemo neka rezultujuća sila jednaka nuli. Šta imamo? Prvi izvod količine kretanja tačke po vremenu jednak je nuli, jer je rezultujuća sila jednaka nuli. Pa kakva nam je količina kretanja naše materijalne tačke? Konstantna. Znači, kako nam se u stvari tačka kreće ako je brzina konstantna? Šta ovo u stvari podrazumijeva? Kako se tačka kreće? Da bi brzina bila konstantna sve vrijeme kretanja, pravac kretanja se ne smije mijenjati, jel tako? A ovo je koje kretanje? Pravolinijsko, ravnomjerno kretanje. Znači, vektor brzine ne mijenja ni pravac, ni smjer, ni intenzitet, jer je konstantan. Tačka se kreće ravnomjerno pravolinijski. Znači, ako je sistem sila koji dejstvuje na tačku takav da je rezultujuća sila jednaka nuli, kažemo da se tačka kreće po inerciji, jel tako, zadržava brzinu koju je imala u početnom trenutku praktično vremena. Znači, tačka se kreće ravnomjerno pravolinijski i to je kretanje po inerciji. Sličnu interpretaciju možemo primijeniti i nakon projektovanja naše vektorske jednačine na bilo koju od koordinatnih osa. Pazite, govorimo o vektorskoj jednačini. Znači, mi svaku vektorsku jednačinu, jel tako, odnosno svaki vektor, možemo projektovati, evo ovdje nisam ih naznačila, na Descartove koordinatne ose x, y, z. Znači, na primjer, za takav sistem sila kod kojeg je projekcija rezultante na pravac ose x jednaka nuli, šta ćemo u stvari konstatovati? Da je projekcija u stvari vektora količine kretanja na pravac ose x konstantna. Što će reći da komponente brzine u pravcu ose x, jel tako, ostaje konstantna sve vrijeme kretanja. Znači, ovo što smo primijenili za najopštiji slučaj vektorskog izraza možemo primijeniti za projekciju na bilo kojih od koordinatnih osa ako je projekcija rezultujuće sile na neku od tih naših koordinatnih osa, da li x ili y ili z jednaka nuli, da će količina kretanja u pravcu date ose ostati praktično konstantna, odnosno da će brzina u pravcu date ose biti konstantna. Ovu formu zakona, evo vratit ćemo se na ovaj opšti oblik, zovemo zakon održanja količine kretanja. Vidite, količina kretanja se ne mijenja, ostaje konstantna, pa zato zakon održanja količine kretanja. Količine kretanja materijalne tačke. Dobro. I uglavnom, znači količinu kretanja kao veličinu koja karakteriše kretanje tačke i zakon o promjeni date veličine koristimo ukoliko naša tačka, znači, vrši translatorno kretanje, dok ćemo za slučaj nekog rotacionog kretanja koristiti veličinu i odgovarajući zakon kojeg ćemo definisati sljedeći put.